Ivan Rozignoli, Spartana Pula, Croatian Throwdown 2016, Scaled Wood 3. Šipka 20, bumper 5, bumper 10, isto tako s druge strane, bumper 10, bumper 5. Koncept 2 rover i vrijeme. Može. Može? Stisni odbrojava 10 sekundi. 3, 2, 1, ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ajde. Možeš. 12, 13, 14, 15, 16, 17, ajmo, 18, 19, još 2, 20, 1. Bravo. Jedan, ajde. Ajde još 2. Bravo. Ajmo. 1, 2, 3, 4, 5. Ajde, 10. Ajmo. 6, 7, 8, 9, 10. Ajde, još 5, još 5, još 5. Ajde. Ajmo. 1. Ajmo, 2, 3, još 2, ajde još 2, 4, još 1, 5, bravo. Ajmo. 1, ajde. Ajmo još 5. Još jedno. Bravo. Ajde 4 minuta.
Ajde, samo 9 imaš. Ajmo. 1, 2, 3, 4, 5. Ajde. Ajmo još 4. Ajde, diži. Još 4, ajde. Ajde, 1, ajmo. 2, još 2. 3, ajde još 1. Još 1. 4, bravo. Ajde sa tih 9. Ajmo, ajmo. Ajde još 4. Još 2. Bravo. Mogu zaustaviti.